123. put ukupno, a 103. put u ligi. Snage su odmirili Željezničar i Sarajevo u vječitom derbiju. Odlična atmosfera na tribinama, uprkos jakoj kiši. Sve je obećavalo da će ovo biti još jedan istinski praznik bosansko-hercegovačkog nogometa. I kao što rekao smo, uprkos teškim vremenskim uvjetima i travnjaku na stadionu Grbavica, igralo se dosta dobro za naše uvjete. A navijači su naravno opet imali svoju epizodu, pa je na početku susret odmah bio prekinut zbog bakljade. Željezničar je prvi zaprijetio u 9. minuti kada je Kerla pokušao atraktivno. Nakon toga velika šansa za Sarajevo u 20. kada je Tatomirovića zaustavio Lončarić. I onda u 27. minuti lijepa akcija Selimovića i Hođića koju napadač Željezničara završava svojim 12. ligaškim pogotkom. Nula na semaforu je stajalo do 39. minute. Tada je akciju lijepo započeo Cimirot, onda lopta došla na drugu stranu do Jajala koji se okrenuo, a oborio ga je Zeljković i sudac Jakupović je pokazao na bijelu tačku. Siguran egzekutor bio je Bojan Puzigača za 1-1. Iako je prvo poluvrijeme donijelo golove, nastavak susreta donio je dosta prilika. U 49. minuti odlična šansa za Velkovskog, čiji lob završava preko gola. U 58. minuti Svraka je šutirao, bio izblokiran, a nakon tog kornera Jamaka niko u plavom dresu se nije snašao u petercu. U 63. minuti Bilbija pogodio stativu nakon ubačaja Purića. Minut kasnije, samo na drugoj strani, Hođić je pokušao sve sam, iako je mogao proigrati Selimovića. Odbranio je Bandović. U 78. minuti Stojićev odlično pucao s distance, a lijepo odbranio Lončarić. U 80. 100% šansa za Tomića, no ipak je to odbranio Bandović. Do kraja Željezničar je imao još jednu dobru priliku. Jamak je šutirao, ali lopta otišla tik pored stative. Završilo je 1-1, rezultat koji je pomogao Zrinskom da osvoji titulu. Mislim da je jedna jako dobra utakmica, dinamična utakmica. Igrači su dali maksimum, mi smo imali 2-3 prilike zrele, 100% nismo iskoristili, mislim da se ovaj put Sarajevo provuklo. Rezultat 1-1 mislim da je realan, mislim da smo imali svoje prilike, mislim da je Željezničar, ja bih čestitao jednoj i drugoj ekipi na ovakvom teškom terenu da su prikazali ovakvu igru.